sve više malih i srednjih preduzeća. I to je trend ne samo u Srbiji, nego i u svetu. Sve više posebno onih koji rade iz kućnih uslova, odnosno preduzeća koje su locirane po stanovima i kućama, kao i onih koji rade iz malih kancelarija. Za takve firme izuzetno su bitni uređaji kao što je ovaj koji danas imamo na Gigatron unboxingu, a to je LaserJet Pro uređaj iz MFP serije multifunkcionalnih uređaja sa oznakom M127FV. Reč je o uređaju koji isporučuje u jednoj mašini i štampač, i skener, i faks mašinu, i kopir mašinu, koja je kao takva izuzetno pogodna zbog svojih dimenzija i forme za male kancelarije. Da sve bude još bolje, HP se postarao da podrži sve moderne interfejse i moderne mogućnosti, tako da ne samo da ste u stanju da kontrolišete operacije ovog multifunkcionalnog uređaja preko mreže, već ste u stanju da štampate direktno sa smartfona ili tableta. Dakle, da direktno preko internet konekcije ili preko wireless konekcije, a ukoliko ste u samoj firmi, odnosno u samoj prostoriji s uređajem, šaljete informacije šta treba štampati direktno na štampač. Evo kako izgleda ono veliko pakovanje kada ga raspakujemo. Dakle, tu je sam multifunkcionalni uređaj. Ne brinite, nije ranjen. Ovo nisu flasteri dobijeni u borbi, već se radi o flasterima koji su tu u njegovom pakovanju, koje nećemo odlepljivati kako ne bismo oštetili nešto, odnosno kako bismo mogli uređaj vratiti u prvobitno stanje. U pakovanju zatičemo naravno uputstva za upotrebu, što u štamponoj, što u elektronskoj formi, kao i disk sa driverima. Zatim tu su struni kablovi, te LAN kabel, ukoliko želite da kontrolišete ovaj štampač putem mreže, odnosno USB kabel kako biste ga direktno povezali USB-om na neki uređaj sa koga ćete štampati ili sa koje ćete koristiti i sa koga ćete izdavati komandu o multifunkcionalnom uređaju. Što se tiče dela štampača, ovaj uređaj štampa u crno-belom formatu. Maksimalna rezolucija štampe je 600x600 dpi i u stanju je da štampa 20 stranica po minuti. Mesečni obim štampa je deklarisan na 8000 strana, premda je preporučeni mesečni obim između 250 i 2000 strana. Što se kopiranja tiče, opet imamo vrlo sličnu situaciju, dakle u stanju je da kopira do 20 kopija u minuti. Rezolucija je identična, 600x600 dpi, a tu je i podrška i za višestruko kopiranje. Optička rezolucija skeniranja iznosi 1200 dpi, a brzina skeniranja do 7 stranica u minuti. Naravno, tu je i podrška za faks, 300x300 dpi, monohromatski naravno, a memorija za faks podržava do smeštanje do 500 stranica. U njegov trej sa prednje strane može stati do 150 listova papira, a sa prednje strane se nalazi veliki displej preko koga možete videti, odnosno dobiti informacije, dobiti povratnu informaciju od uređaja šta se zapravo unutra dešava. Radi se o ekranu osjetljivom na dodir, što takođe treba reći, i ekranu u boji. Sam uređaj ima procesor od 600 MHz i 128 MB ugrađene memorije. Kao što smo već spomenuli, podržava USB, podržava LAN konekciju i podržava bežičnu konekciju. Njegova masa iznosi 9,1 kg. Hvala vam što ste pratili unboxing ovog multifunkcionalnog uređaja kompanije HP.